Sada ćemo još jednom do naše Marije Radović. Uskoro počinje veliko svjetsko takmičenje u robotici. Je li tako, Marija? Tako je, Nina. Treće državno takmičenje svjetske olimpijade u robotici počinje oko 9 sati i 40 minuta. Ovdje je prilično uzbudljivo. Već takmičari se postavljaju, pripremaju se da pokažu ono najbolje što znaju iz oblasti robotike. Kako će izgledati današnje takmičenje, kako su očekivanja organizatora, u nastavku će nam kazati profesorka Marina Mijenović-Markuš, nacionalni organizator svjetske olimpijade u robotici. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama i gledalcima. Moje sve među ovim mladim ljudima, vidimo da su to pretežno mladi ljudi. Jesu li to crnogorski osnovci i srednjoškolci pretežno? Da, da, ovo su samo učenici iz Crne Gore, jer ovo je državno takmičenje. Imamo veliki raspon s obzirom na starost od 8 do 19 godina. I puno male djece koje su došle na takmičenje, kao i ovih iz srednje škole, neki sa iskustvom, neki bez, ali svi su vrlo entuzijastični. Vi ste u ovoj priči već prilično neko vrijeme zapravo. Kako su vaše očekivanja, kako će danas izgledati samo takmičanje, šta će sve ovi mladi ljudi morati da pokažu? Da, ovo je već treće državno takmičenje, prva dva smo održali online. I ovo je prvi put uživo da održavamo i vrlo je uzbudljivo. Zadaci su različiti za tri starosne kategorije i prilagođeni starosti djece. Svi imaju neki svoj zadatak i njihov robot treba da ispuni taj zadatak na takmičarskom stolu. Uspjeha i broja uspješno realizovanih zadataka zavisi njihov konačno bodovanje. Konačno bodovanje i dalji plasman, pretpostavljam, na svjetsko takmičenje, ili tako? Da, da, jer oni koji osvoje prvo mjesto u sve tri kategorije stiču pravo da utiču na svjetskom finalnom takmičenju u novembru u Dortmundu. Koliko je među ovim mladim ljudima zaista perspektivnih robotičara? Jeste li vi negdje zadovoljni odzivom? Veoma sam zadovoljna. Oni su toliko puni energije, toliko su intrigirani ovim pripremama i samim takmičenjem da ja imam osjećaj da oni jedva čekaju da sve počne danas. Da. Sve prisustvovati od predavača, pretpostavljam, njihovi profesori koji ih obučavaju, je li tako? Treneri njihovi su obavezno prisutni. Moraju biti prisutni. Oni neće imati tokom dana stalni kontakt sa trenerima, samo će imati određene coaching time u određenom trajanju. Tako malo da, podrške u pauzi. Naravno, naravno, konsultacija malo, pa to i sportisti imaju. Tako je, malo da se podigne taj borbeni duh. Hvala vam najljepše što ste govorili za Boje jutra. Imamo još jednog sagovornika. Da. Hvala vama. Sa nama je i jedan od trenera, Buto Abdović, koji zapravo ekipu iz srednje stručne škole, Ivanu Skoković, je doveo na ovo takmičenje. Želim dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ne bi sada favorizujemo, ali kakva su vaše očekivanja? Eto, sad sa vama govorimo, tu su brojne druge osnovne i srednje škole. Jesu li vaša djeca spremna? Pa jesu spremna, trenirali su, baš su naporno trenirali. A naše očekivanje iz mašinske škole su uvijek najveća. Mi smo prošle dvije godine bili šampioni nacionalni. Eto, prošle godine na svjetskom prvenstvu smo bili 23. Vaš, to sve ispratili. Jeste, hvala vam na tome. Uvijek ste došli, ispratili i podržali ovakve aktivnosti. Evo, vidite kako je divna slika danas iz ove sportske sale. Šta će konkretno biti zadatak vaših učenika i kako je to sve izgledalo u pripremi, koliko ste zapravo odvojili vremena, ima li vremena u tim nastavnim aktivnostima, malo zapravo slobodnog vremena da se nađe, kako bi se posvetilo robotici? Da, pa gledajte, ovaj zadatak je objavljen 15. januara, tako da smo se klinci i ja sa njima spremali već duži vremenski period, eto, to je otprilike nekih 4-5 mjeseci, ali zadnjih mjesec dana baš intenzivno. I ono što sam izuzetno ponosan, to su van nastavne aktivnosti gdje su djeca pokazala želju da poslije časova ostanu u školu. Evo, oni su sad na raspustu već nedjelju dana, ali mi smo radili od 7 do 7, tako da mislim da su oni spremni. Najbitnije je da su se oni zabavili i da su dosta toga naučili. I to je ono što je u stvari pobjeda ovog takmičenja. Prva, druga, treća mjesta, sve to manje
manje. Koliko njih je iz vaše škole ovdje? Iz mašinske škole mi tradicionalno prijavimo najviše timova jer imamo i smjer mehatroničara, automehatroničar, znači smjerove koji su baš atraktivni, koji se bave tom robotikom. Ove godine smo prijavili 4 ekipe, u svakoj ekipi je po 3 učenika. I moram vam priznati da su baš radili žestoko. Tako da, jesu li pretežno dječaci? Jesu dječaci su. Uglavnom, prošle godine smo imali par djevojčica, ove godine su one malo prerasle. Kako ih zainteresovati, kako generalno zainteresovati buduće generacije za robotiku i koliko je ona korisna i važna? I što se tiče djevojčica i dječaka, ja mislim, evo vidjet ćete i vi, danas robotika je nešto što nije budućnost, nego što je već tu kod nas, što nas okružuje, i mislim da tu baš ne bi trebalo da bude ta podjela žensko-muško, jer je to nešto što već u svijetu se i žene i muškarci aktivno bave s time, i nadam se da ćemo i mi u Mašinskoj dobiti neku novu robotičarku koja će sljedeće godine. Evo poziv za njih, svakako. Tako. Danas u 9.40, dakle za nekih 20 otprilike minuta, sve kreće. Do kada će trajati takmičenje? Jeste li vremenski ograničeni? Takmičenje je izuzetno naporno. Znači, napravljeni su uslovi kao na svjetskom takmičenju. Takmičenje traje 8 sati gdje klinci sastavljaju robota, programiraju ga i imaju po 3 runde svega da probaju uspješnost robota. Znači, takmičenje je izuzetno komplikovano, ali se radilo da se svi ti problemi riješe. Ono što je bitno, znači, traje do nekih 5 sati kad je proglašenje pobjednika. Nezavisno ko, ponavljam, ko prođe, ko bude prvi, svi su šampioni. Hvala vam najljepše što ste izdvojili naše vrijeme za Bojić. Hvala vam. Dakle, eto, uvaženi gledaoci, Svjetska olimpijada u robotici na državnom nivou u Sportsko-univerzitetskom centru održat će se za nekih 20 minuta. Čuli ste, dosta zadataka je pred ovim mladim ljudima, ali stvarno ono što mi bilježimo na terenu jeste već pozitivna energija i taj neki takmičarski duh. Nina od ekipe sa terena za ovo jutro, toliko.